20 miliona dinara je ove godine opredeljeno u opštinskom budžetu za poljoprivredu, što je 5 puta više nego 2008. kada je opština i obećala poljoprivrednicima da će uložiti više sredstava u tu oblast. Taj novac je usmeren kao pomoć bilo udruženjima poljoprivrednika, bilo individualnim proizvođačima i mesnim zajednicama u kojima je rađeno ili će biti odrađeno uređenje poljskih puteva. Opština kroz konkurse namenjene udruženjima poljoprivrednika pomaže pri kupovini i nabavci opreme neophodne za brži, lakši i efikasniji rad poljoprivrednika. Pomoć poljoprivrednicima nudi se, osim subvencija udruženjima poljoprivrednika putem konkursa, i pozajmicama individualnim proizvođačima koji bi dobijeni novac vratili kroz robu. Treći oblik pomoći je rad na sanaciji poljskih puteva, gde su sve seoske i gradske mesne zajednice koje se oslanjaju na poljoprivredna područja dobile ili će dobiti pomoć. Deo ravnanja i nasipanja puteva sproveden je u okviru zajedničkog programa opštine i Ministarstva poljoprivrede i obuhvatio je 13 sela, dok drugim programom opština Paraćin sopstvenim sredstvima u saradnji sa mesnim zajednicama tokom leta rešava do sada najveći obim tih problema u poređenju sa nekoliko proteklih godina. Planom opštine obuhvaćeni su poljski putevi u svim selima gde su meštani isticali to kao problem. Njima je uređenje poljskih puteva izuzetno važno za neometano dolaženje do njiva i imanja i svakodnevni rad na njima, kao i za prevoz letine. Četvrti vid pomoći opštine poljoprivrednicima je kreditiranje, gde se kao najznačajniji pojavljuje projekat navodnjavanja kroz elektrifikaciju u Striži. Naime, opština je obezbedila sredstva za subvenciju kamate za ova domaćinstva i ukoliko ona budu ispunila potrebne uslove, opština će pomoći na taj način što će im omogućiti da pod povoljnim uslovima i na lakši način dođu do kredita za učešće neophodno od strane domaćinstava za realizaciju ovog velikog projekta.